Za kraj godine odlučili smo da snimimo prilog o najvećem srpskom pravoslavnom hramu, hramu Svetog Save. Hram Svetog Save neizostavni je deo siluete Beograda. Nalazi se na Svetosavskom platovu, na kome dominira svojom visinom od 82 metra. Projekat hrama dodeljen je arhitekti Bogdanu Nestoroviću kao i Aleksandru Deroku, vrsnom poznavaocu srednjovekovne umetnosti. Arhitektonski stil u kome je hram građen je neovizantijski, tačnije srpsko-vizantijski stil. Hram posjeduje 4 zvonika, 3 galerije na prvom nivou i 1 galeriju na drugom. Kupole su ukrašene sa 18 pozlaćenih krstova, dok se u zvonicima nalazi 49 zvona iz Austrije. Fasada hrama obložena je belim mermerom i granitom. Jedna od zanimljivosti je da je postavljanje centralne kupole uz pomoć elektrohidrauličnog sistema trajalo 40 dana. Kupola teška 4000 tona podignuta na visinu od 40 metara. U tom trenutku je to bio najveći poduhvat za ovaj deo sveta. Sada će nam Željko Petrović, turistički vodič, reći nešto više o unutrašnjosti hrama. Na unutrašnjosti hrama Svetog Save na izradi mozaika radilo je oko 300 radnika iz Srbije i iz Rusije poslednje 4 godine pod nadzorom Nikolaja Muhina iz Ruske akademije nauka i umetnosti i oni su napravili mozaik od oko 50 miliona malih delova koji su se originalno napravili u Moskvi i u Sankt Petersburgu, a onda šleperima dovoženi za našu zemlju i ovde na licu mesta sklapani. Inače u Horosu, u glavnom centralnom delu, u kupoli, nalazi se predstava Isusa Hrista Pantokratora i to je najznačajniji i najveći mozaik u zakrivljenom prostoru u celom svetu. Dužina hrama u pravcu sever-jug je 81 metar, a od istoka ka zapadu je 91 metar. U njemu može da stane oko 10 do 12 hiljada vernika, a sam pod ima oko 2000 kvadratnih metara. Hvala Željko, nadam se da smo vam otkrili neke zanimljive činjenice u hramu. Hvala što pratite naš rad i vidimo se uskoro.